zahvalna ambasadorki Sjedinjenih Američkih Država na tome da ona je inicirala ovaj današnji sastanak. Ona jeste pravo da već je prošlo 100 dana rata i nažalost ljudski je i prirodno da se polako zaboravlja o tome da postoji rat usred Evrope, a također da u Evropi se nalazi još uvijek više od 5 miliona ukrajinskih izbjeglica koji su pobjegle od ruske agresije. Od tih 5 miliona 7,5 hiljada se nalazi ovdje u Crnoj Gori. Svi Ukrajinci su primljeni jako dobrodušno od strane Crnogoraca. Prvih dana ruske agresije i te tragedije oni su otvorenih ruku primili te Ukrajince. Mnogi su ustupili svoje domove, ali nažalost mi sada razumijemo da situacija se polako mijenja iz objektivnih razloga. U Crnoj Gori počinje turistička sezona i brojni Ukrajinci se suočavaju sa problemom potrage za novim mjestom stanovanja. I mi pozivamo sve druge Crnogorce ljude, a također i vladu Crne Gore da ona preduzme konkretne korake u tom smjeru i omoguće sprovođenje programa pružanja smještaja za lica iz Ukrajine koji se nalaze pod privremenom zaštitom. Mi smo sigurni da ćemo zajedničkim naporima međunarodnih organizacija, vlade Crne Gore i stranih ambasada ovdje riješiti taj problem u šta kraćem roku i omogućiti tim Ukrajincima koji su izgubili sve u Ukrajini, koji više nemaju krova nad glavom i nemaju kuda da se vraćaju, obezbijediti smještaj u Crnoj Gori. Hvala.